Upravo je završen meč 8. kola Pionirske lige Srbije. Pioniri Slobode savladali su Napredak iz Kruševca rezultatom 2-1.
Slobodarka Beograd 0-1, strelac Jovan Danjanović. Go ahead!
Jovan Darko Lovrić. Thank you.
Završeno je prvo poluvreme na utakmicama Jelen Super Lige koje su počele u 15 časova. Sve tri utakmice prvo poluvreme završeno identičnim rezultatom 1-1, dakle Radnički Voždovac 1-1, Spartak Donji Srem 1-1 i Novi Pazar napada Kruševac takođe 1-1. Thank you.
Nevolu vremenu je izvršena jedna izmjena u ekipi Ofru Beograda, umjesto igrača sa brojem 31 Stefana Kovačevića, sada je igra Aleksandar Paločević, igrač sa brojem 8. Thank you.
još jedna izvena ekipa OK Beograd, umesto sa 6 djelara, u igri je Dejan Dražić, igrač sa brojem 16. Thank you.
rezervne ekipe Slobode umesto Stojana Milinkovića u igru ulazi baš sa brojem 8 Dario Burić. Thank you.
žuti karton Aleksandar Pejević, slobodna pojenica. Časova, konačni rezultati, Radnički Voždovac 1-1, Spartak Donji Srem 2-1 i Novi Pazar Nagradak 1-1. Thank you.
utakmica je završena nerešenim rezultatom. Sloboda Point, OFK Beograd 2-2.